نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال جل وعلا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار ثم أما بعد زيستا Sva hvala i zahvala pripada uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjena hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, drugova ashabi i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, nema sumnje da, kako i to pravilo gospodara nebesa i zemlje, će postojati borba do sudnjega dana između istine i neistine, odnosno zablude i upute. I nema sumnje da je istina nešto što ili nečemu što pripada lijepa završnica i onima koji je prakticiraju i koji je preporučuju drugima i koji žive u tom pravcu. Mi smo već nekoliko naših druženja upravo govorili o istini i neistini, o uputama i zabludama. I vidimo i svjesni smo da nekada u svojim krugovima, nekada na društvenim mrežama, ne nekada, nego stalno na društvenim mrežama imamo one ljude koji promoviraju istinu, oni ljudi koji se bore za istinu, oni koji se sa znanjem ili bez znanja bore da istina opstane. Međutim, tu imamo jedan uslovno rečeno opšti haos u branjenju samih tih istina ili promoviranje istine. Da bi istina bila u pravom smislu riječi ono što joj dolikuje. Međutim, često se dešava da oni koji su promoteri istine omrznu istu tu istinu ljudima koji bi željeli da se približe toj istini. Da li to čine bez neznanja ili sa znanjem pod plaštom licemjerstva, ali jednostavno da su oni faktor koji želi biti istaknut, a sa druge strane nanijeti veliko, veliko zlo. I mi kada smo govorili, kada smo prije nekoliko hutbi pričali i ukazivali na kuranske ajete kako rastaviti istinu od neistine, šta je zapravo to što treba biti prisutno kod ljudi, da bismo u datom momentu mogli da znamo šta je istina, šta laž. Jer je to nešto što nam je jako bitno za naš opstanak. Da možemo da opstanemo i da jednostavno budemo na strani istine. Jer zbog toga smo stvoreni. Da obožavamo istinu. To jeste gospodara svih svjetova, koji je sam po sebi istina. Koji je poslao poslanika, alejhi salatu wasalam, sa uputom i sa istinom. I čovjek mora biti svestan u tom pravcu kako i na koji način i zapravo zašto je tu, zašto je u safu. Da li da u pravom smislu riječi promovira istinu ili jednostavno da pod plaštom istine se krije, a da bude veliki faktor nestabilnosti onaj koji sabotira istinu. Neko će reći pa previše je dosadno govoriti o tome, jer to svi znamo. Činjenično stanje je trenutno među nama Bošnjacima da toliko napora ulažemo u borbi jedni protiv drugi. U borbi jedni protiv drugi. Ne protiv nečeg drugog ili drugačijeg. Ne u borbi da popravimo svoje stanje. Već jednostavno kako i na koji način da oborimo jedni druge. Da oborimo jedni druge. A svi smo tu u jednom safu. I rekli smo, nema opstanka čovjeku kao pojedincu, niti zajednici bez čvrstoga safa. Nema. Naša statika je Kur'an i sunnet. Da bismo postigli ravnotežu,
da bismo mogli izgraditi ličnost, ne malu. Statika nije potrebna za neku malu šupicu koju ćemo sami sazidati, ali za nešto veliko, za nešto ogromno, za nešto što će biti zdanje pred kojim će ljudi gubiti dah. Potrebna je statika i poznavanje statike da bi to moglo dobiti svoju ravnotežu i da bude u istinu veličina onako kako to i zaslužuje. Čovjek koji nema kod sebe statiku koja se zove Kur'an i Sunnet, da izbalansira sve te sile koje se kreću oko njega, neće uspjeti da izgradi sebe kao zdanje koje zaslužuje poštovanje, niti kao član zajednice u izgradnji velike i poštovane zajednice. Neminovnost je, i svako od nas neka zna, ne možemo opstati, to ponavlja, ne možemo opstati osim kroz saf, kroz zajednicu. Međutim, ono što je najveća bol i ono što možemo vidjeti na društvenim mrežama je da imamo ogromnu mržnju jedni prema drugima, ogromna zavidnost jedni prema drugima, da zavidimo jedni drugima, da okrećemo leđa jedni drugima, sve suprotno onome što Kur'an govori, onome što govori poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I ne možemo da opstanemo kao zajednica, ne možemo da uspijemo kao pojedinci. Ubijamo sebe, a pogledaj naše statuse, pogledajmo naše Facebook profile, Instagrame, puni su nekakve istine i zagovaranja istine. Međutim, kroz tu istinu koju promoviramo, vidjet ćemo koliko jedni druge mrzimo, koliko jedni drugi na druge udaramo, koliko želimo propast jedni drugima. Zar je to menheđ poslanika sallallahu alejhi ve selleme? Zar je to pravac i kretanje onako kako se kretali poslanik alejhi salatu ve selam i njegovi drugovi ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in? Ne, vallahi. Ne. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme Allahove robove opomenuo na sljedeći način: ne zavidite jedni drugima, ne mrzite jedni druge, ne okrećite leđa jedni drugima, to jeste ne prekidajte komunikaciju. Budite Allahovi robovi, braća. Šta su uslovi za robstvo uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje? Da ne mrzimo, da ne zavidimo i da ne okrećemo leđa jedni drugima. To su osobine koje, ukoliko ih imamo, ne možemo biti jedni drugima, braća. I nemojmo da se lažemo. Generalno nemojmo niti braniti istinu. Zašto? Zato što se često navučemo na takve osobe. Doslovce navučemo i nanesu nam veliko zlo. Onaj koji iskazuje zavidnost u momentima kada posjeduješ blagodati, kada promoviraš istinu u pravom smislu riječi i kada vidiš da to ne može podnijeti, da se bori protiv toga, nije ni tvoj ni moj brat. Zašto? Zato što ne želi da bereket koji je u tebi ili kod tebe ili u tvojoj zajednici, u tvom safu opstane, on je otvoreni neprijatelj gospodara nebesa i zemlje. Otvoreni neprijatelj gospodara nebesa i zemlje. Neko će reći, pa to je puno krupno. Pa to je Selef definisao i rekao. Između ostalog, imam Ibn Qayyim rahimehullah koji kaže: kufr, nevjerstvo, se temelji na četiri stuba. Pazimo ovo, kufr, nevjerstvo, se temelji na četiri stuba. Koja? Zavidnost, mržnja, srdžba, strasti. Sav kufor i nevjerstvo se temeli na ove četiri stvari. Pa ako su sve kod nas prisutne, pa mi smo temelj kufra i nevjerstva. Mi smo temelj kufra i nevjerstva. Mi smo nosioci kufra i nevjerstva. Nema opstanka zajednici ili safu u kojem čovjek mrzi svoga brata. O čemu pričamo smo, braća, onako tepnemo se onaj na ramene: e brate, volim te, Allaha radi, pogledaj mu Facebook profil, tamo prozvao te već, osudio te na smrt, jednostavno u nekim momentima i protekfiriju, i tako dalje i tako dalje. Svega smo toga svjesni. Dok nam bude takav način komunikacije, dok budemo mrzili jedni druge, dok budemo zavidili jedni drugima, okretali leđa jedni drugima, nismo Allahovi robovi. Nismo Allahovi robovi. Jer nakon ovih stvari gdje je naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: budite Allahovi robovi, braća. Ako mrzimo, ne može biti Allahov rob. Zna se šta se mrzi. Istina ne može da se mrzi. Ne može brat po vjeri da se mrzi. Ne može. Ne možeš zaviditi svom bratu ukoliko ima blagodati na njemu. A da kaže si Allahov rob, pa ti si Allahov neprijatelj, ti i ja. Zašto si Allahov neprijatelj?
Je li to krupno? Nije krupno. Krupno je biti Allahov neprijatelj, ali nije krupno izreći i kazati i dati do znanja da oni koji zavide svojoj braći, oni su Allahovi neprijatelji. Ajmo da to uprostimo. Kako i na koji način? Pa Allah voli da vidi blagodati kod svoga roba. Allah voli, on to rekao, rekao poslanik. Ti mrziš da vidiš blagodati kod svoga brata. Otvoreno neprijateljstvo prema Allahu subhane. Jer su nam stavovi su nam različiti, stavovi gospodara i stavovi naši. Allah voli da blagodat opstane kod njegovog roba. Mi jedva čekamo da propadne. Jedva čekamo da propadne. I kada propadne, onda je to ona ustaljena rečenica. Davno je to trebalo da se desi Haris Fendi. Davno je to trebalo. Ne znaš ga ti. Nema tu bratstva. Nema bratstva. S takvim pojedincima ništa ne može da se izgrađuje. I vallahi, savjetujem svakom od nas, ne samo ovom džematu, nego svi oni koji nas prate, koji nas slušaju i do koji će doprijeti ove riječi. Ukoliko imamo mržnje prema svojoj braći, zavidnosti prema svojoj braći, da smo faktori razbijanja istine, bježimo iz tih safova u ime Allaha subhanahu. Bježimo iz mesdžida, nemoj da donosimo musibete i sebi i drugima, jer će doći poniženje sa tim. Doći će poniženje sa tim. Ne možemo tako da funkcionišemo. Nemoguće je da poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi da su djelovali na takav način, da su jedni druge mrzili, nego kako je opisuje Kur'an, da su oni bili milostivi jedni prema drugima. Gdje je na tim internet stranicama i tim Facebook profilima, Instagramima, na svim tim društvenim mrežama? Gdje je milost u komunikaciji jedni prema drugima? Do jučer smo bili u istom safu. Borili se za iste ideale. Borili se i promovirali istinu. I odjedan put se sve kidaju konci u jednom momentu i onda postajemo najžešći neprijatelji. Jedan od dvojice nije bio ispravan. Ne mogu obojica biti na istini. Samo je jedan bio na istini od njih dvojice. A onaj koji je na neistini, Božje je davanje, makar se prekrivao ispod istine, godinama i decenijama, Allah ne da, a da ne dođe na vidjelo njegovo licemjerstvo koje je krio unutar svoga srca. To je pravilo. Pa neko će reći, pa to je kasno. Prošle su dvije decenije, prošlo je 5 godina. Sve je odredba silnog i mudrog. I tekako odredba silnog i mudrog. I u to nema nikakve sumnje. Pa čak nekada, i sam po sebi je bio propast. Oni su sami sebi propast, oni koji se prekrivaju. Najviše štete donose sebi. Ali iz takvih ljudi ili zajednica uči, i tekako uči. Skupo plaća učenje, ali ipak uči. Ali najgore je kad čovjek doživi razočaranje od onoga kome poklanja maksimalnu ljubav. Kome poklanja svoj život. Kome se povjerava. A u jednom momentu doživi razočaranje. I to je stvarno veliki musibet i nedaća. I mi, ako želimo, braćo moja, da pravimo velike korake, velike uspjehe, da pravimo zajednicu koja će biti poštovana, da budemo dobra karika umetu Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, da budemo neko ko je cijenjen, poštovan, neko ko je veličina sam po sebi, neko ko je pravda sam po sebi, nemoguće je, a da ne voli Allaha i poslanika. Da ne voli svoju braću. Ne možemo da mrzimo jedni druge. Definitivno. I moramo na liječenje. Isto kao što ljudi se liječe od nekakve vrste karcinoma ili nekih drugih bolesti na različitim klinikama i sve dajemo da dođemo do adekvatnih klinika da bismo došli do lijeka, ljudi koji imaju bolest, mržnje, zavidnosti, razbijanja safova, neka se liječe. Jedina medicina jeste povratak Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Takvu vrstu bolesnika ne mogu reći da ih ne želimo. Želimo da im pomognemo. Ali ne želimo da su uvijek bolesni i da ne žele da se liječe. Jer nećemo to dozvoliti, sigurno. I moramo se kao zajednica protiv takvih bolesnika boriti. Ali na onakav način kako se borio Kur'an, zapravo poslanik sallallahu alejhi ve selleme i ashabi ridvanullahi ta'ala ejmein. Ali ono praštanje, hajde nekoga, pa bolestan, pa šta ćeš, pa ne razumije. Mislim, ko svoga člana porodice ostavlja ukoliko je u nekakvim nedećama, u bolestima, a da jednostavno ne potraži adekvatan lijek.
I ako vidimo u zajednici da neko stvarno boluje, da imamo bolesnike koji nanose veliku štetu, mi kao zajednici ili kao pojedinci moramo da im priđemo i da im danemo smjernice kako sebe da liječe. I zbog njih i zbog nas. Kao preventiva da virus ili ono što imaju kod sebe ukoliko je prelazno, a mržnja i zavidnost je zapravo bolest ili zaraza koja jako brzo se širi. U najmanju ruku, onaj koji je bolesnik i koji nije na istini, a koji se prekriva pod plaštom istine, on kad prolazi ili kroz žemat, ili kroz zajednicu, ili kroz porodicu, koliko god na drugoj strani je istina, nekad čovjeku, ono kako kažu, kratak mu je fitilj, pa jednostavno i tu se rađa nešto što možemo nazvati fenomenom koji vodi čovjeka u propast. Definitivno vodi ga u propast. I to ne smijemo dozvoliti. I moramo se ponuditi ljudima da onaj koji stvarno žele promociju istine, imat ćemo jedan seminar poseban, ako Bog da, inša Allah, onaj, i online, kako i na koji način promovirati istinu. Kako se promovira istina? Kako se čuva istina? Kako se daje život za istinu? Pa ne može čovjek. Imate čovjeka na društvenim mrežama. Prije nekoliko sam dobio jednu poruku gdje mi se sugerira da uradim određenu stvar. Gdje poznajem insana koji nikada Allahu ne pada na seđdu. Nije čovjek koji posjećuje Allahovu tebareke otala kuću. Kako može on biti promoter istine? Pa ne može. Ne može. Onaj koji je iznevjerio Allaha i poslanika, koji nije u društvu Allaha i poslanika, ne može biti u društvu promotera Allahove riječi i poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I da o tih mislimo ili da se nadamo da će oni biti oni koji će nositi emanet Allahove riječi i poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, na pravi način. Ne mogu. Nemoguće je, osim kroz sav, kroz seđudu, kroz Kur'an, kroz sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onu parcijalu o kojoj sam govorio. Braćo moja, mi moramo razumjeti parcijalno davanje gospodaru svih svjetova. Govorili smo mnogo puta na tu temu. Parcijalno davanje gospodaru svih svjetova, kad to nama paše, to nije robovanje Allahu. S takvim ljudima nemoguće je graditi velike projekte. S takvim ljudima nemoguće je vajati velike pobjede. S takvim ljudima je nemoguće doći do cilja. Biće poteškoća, pojedinci će doći, ali kao zajednica ne. Nama onako po našem hiru, danas mi odgovara da dođem na džumu, sljedeće hefte neću doći na džumu. Imam neku kalkulaciju, da li je dobra satnica, nije dobra satnica ili nešto drugo. Mi smo izračunali da sve to može, prvo šta odbacujemo, jeste džuma. Prvo šta odbacujemo jeste džemat, zajednica. Svaki projekat koji je vezan za ovu Allahovu tebareke ve taala kuću, u sve kuće na dunjaluku, oni su ibadet. I onaj koji jednostavno dadne prednost nečemu što je dunjaluk u odnosu na ono što je direktno vezano za gospodarstvo i svjetova, s njima se ne vajaju pobjede. S takvim ljudima se ne vode bitke. I takvi ljudi ne trebaju biti u prvim safovima. Neka i tamo, neka i oni tamo negdje, ali i u zadnjim safovima su opasnost. Zašto su opasnost u tim zadnjim safovima? Zato što može nekad neprijatelj doći i sleđa čovjeku, a oni će biti ti koji će izdati, a mi kažem, brate, slobodno ti, ja ti čuvam leđa. Nema od toga ništa. Nema od toga ništa. Mi moramo Allahu da se dadnemo u potpunosti. U potpunosti. Onaj koji se predao Allahu u potpunosti i koji je spreman i svoj imetak, i svoj život, i svoju porodicu potčiniti gospodaru svih svjetova, pa i na tom putu ih dati, on je taj koji može slobodno da kaže da voli Allaha i poslanika. Mi nismo u stanju dati jedan dan za gospodara svih svjetova. Imamo kalkulacije, ako nismo negdje tamo, propade svijet. Međutim, ljudi za vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ovo što mi danas ovdje uživamo, ovo što mi uživamo danas u ovom mesdžidu i sve ostale zajednice na zemlji, neko je morao da prolije krv. Ne to što su voljeli da prolijevaju krv, nego što su branili dostojanstvo i čast muslimanske zajednice i koji se nisu odricali Allaha i poslanika, koji nisu govorili nakon 20 godina druženja sa poslanikom, kada su upali u ovo dunjalučke probleme i kada je bilo upitno za njihove živote i kada su im ljudi nudili kompromis, alternativu da opstanu, da budu u životu, samo da negiraju istinu Allaha i poslanika. Jesu to učinili? Nisu.
Ajmo sada neka se neki od nas stavi u položaj nekih od ashaba. Krenimo od Bilala i svih oni koji su izgubili živote na Allahovom tebareke ve teala putu. Da danas budemo u prilici da nas neko dohvati za naše odijelo, za našu odjeću, da nas odvede do mjesta pogubljenja i kaže: imaš izbor između istine i neistine. Odnosno, da negiraš sve ono što si radio nekoliko decenija ili nekoliko godina iza sebe i da ostaneš u životu i uživaš u svim ovim ovodunjalučkim blagodatima koje imaš, ili da jednostavno se vratiš tom tvom gospodaru kojeg ili kojeg si obožavao. Kojeg obožavaš ili kojeg si obožavao. Jesu li ashabi govorili, vala, kad ono dođu te i razapnu i kad im pokažu silu, a okupi se najveća ološ, stavimo se na njihovom mjestu. I kada gledamo svoju smrt, znamo da je ostalo iza nas 5 ili 6 članova ili šira ili uža porodica, a Boga mi je ostalo i metke ili ostaje i metke iza nas, jesmo spremni da kažemo: ne odričem se istine. Ne odričem se istine, želim susret sa Allahom. Želim susret sa najboljim stvorenjima. Nije bilo kompromisa. Nije bilo kompromisa. Međutim, danas nama se nešto ponudi, evo dunja lučko, još nam ljudi, vallahi, nisu ponudili. Mi im se nudimo u borbi protiv istine. Zašto? Da pravi neku kalkulaciju, zarađivaće 500 ili 1000 eura više. Đavo mu ga pojeo. Đavo mu ga pojeo, ne može im vidjeti hajra nikad. Misli da je nešto ušparao, učarao i da će nešto izgraditi. Sve će jednog dana đavo pojes. Nestaće, ne može opstati. Takve kalkulacije, takva saradnja ili trgovina sa Allahom je neuspješna. Moramo izgraditi svijest. I mi, i da bismo podučili našu djecu koja će živjeti u mnogo težim vremenima nego što mi živimo. I gdje će biti potrebno mnogo više snage i svijesti. I više pokornosti i predanosti gospodaru nego što smo mi trebali ponuditi. Vjerujte da dolazi tako vrijeme. Ako ne budemo ostavili u nasljedstvo našoj djeci te vrijednosti, vallahi smo propali. To je znak da nismo bili neispravnom menheđu. I nemojmo, u završnici, s tim ću završiti, nemojmo da nas đavo navede da bijemo bitku jedni protiv drugi. Nemoj da nas šejtan zavarava. Imam problem sa bratom. Nemoj da ti cijelo selo rešava problema, ti ga ne rešavaš. Cijelo selo se diglo da riješi problem sa tvojim bratom. Ti imaš problem sa bratom. Pa sve stavi na vagu Kur'ana i Sunneta. Voliš li Allaha, voliš li poslanik? Nađi metod i način da priđeš, da se selo ne smije. Da se selo ne smije. Nego jednostavno nađi način kako. U onom hadisu poslanika kojeg smo na početku spomenuli, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: nije dozvoljeno čovjeku da bude udaljen bez konekcije sa svojim bratom više od 3 dana. I 3 dana je mnogo. Ali preko 3 dana ne. Zašto? Zato što ovi se njegovi ibadeti, uzdizanje ibadeta, oprost od grijeha, otvaranje ženskih vrata i sve ono što je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Sve što je došlo u hadisu. Čovjek nešto zategne, promoter istine, mrzi svoga brata, zavidi svoga brata, odeš mu ko muslihun, hajde brate da vidimo to, da izgladim. E, jok, hvala. Jok, nema šanse. Pa, vallahi, čovjeku kažem, ako brate, ima ljudi koji robuju Allahu, koji ne robuju Allahu 50-60 godina, čine mu širk. 50-60 godina. I čovjek odluči da se vrati Allahu. Napravi taj nekakav preokret u svom životu i Allah mu 50 godina zbog njegove iskrenosti i pokajanja, svih 50 godina, da kažemo, i nevjerstva i ti nekakvi loši dijela, stavi na vagu dobrih dijela. Tako došlo u kuranskim kazivanjima, u govoru gospodara svih svjetova. Da će im Allah sve ono što je loše pretvoriti u dobro. Kaže, Boga mi je efendija, Allah može, on je milostiv. On to jest da oprašta, Boga mi, ja nešto nemam snage. Pa mi onda šalimo jednoga, pa drugoga, pa se ponižavaju ljudi, pa. Kad sve dođe, onda kaže, slušaj, hoću, vala, prvi da mi pruži ruku. Ne on njemu da pruži ruku. Sve suprotno sunetu poslanika. Poslanik se kaže, bolji je onaj koji prvi nazove selam. Bolji je onaj koji potencira da se uspostave veze. On kaže, hoće,
Ali opet mu šeitan je da, kaže vam prvi. Da, zašto? Zato kad se izađe iz ovoga meseđa, da ako su dvica bili u konfliktu, da se priča ko je kome pružio ruku. I opet šeitan im je da, kaže, i on dođu do oni se pomirili, kaže, e, Boga ti pružio mu ti ono prvo ruku. A vala, nisi trebao to da radiš. I opet šeitan ubaci fitnu i smutnju. I on opet dođe u meseđa i gleda ga ovako. I opet traži neku začkoljicu samo da pukne. Zašto? Zato što imamo neiskren odnos u podizanju naših veza, u podizanju naše svijesti prema Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I ono što radimo, radimo faktički uslovno rečeno bez svijesti. Bez svijesti. Hoćemo pomirenje, hoćemo dobre odnose, ali da to od nekog drugog krene, pa to je licemjerstvo. Onda mi nemamo odnos onako kao što ga imao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i sahabe radijallahu ta'ala anhum ecma'in. I na nama je da podržavamo istinu, da ne budemo od onih koji se bore protiv istine, da ne budemo od onih koji mrze, jer mržnja upropaštava čovjekova djela kao što vatra uništava drva. Budimo od onih koji vole svoju braću, jer je ljubav ta koja će čovjeka učiniti da bude od onih koji su u hladu arša kada drugog hlada osim njegova neće biti, da bude od stanovnika dženeta. Nema ispravnog vjerovanja bez istinske ljubavi. I nemojmo da budemo od onih koji okreću jedni drugima leđe i da kidamo međusobne odnose. I nemojmo da rešavamo naše probleme i probleme zajednice putem interneta. To vas molim u ime Allaha subhanahu, nemoj nikada sudjelujete u takvim niti raspravama, niti pomirenjima. Jer je to šejtanski onaj posao. Pomirenje, izglađivanje nekakvih stvari ide sasvim drugačije i sasvim drugim putem, onako kako nas je podučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a ne putem mržnje upotreba govora mržnje. Njegov uzvišenog molim da nam ovih par riječi bude od koristi. Njegov uzvišenog molim da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe, da nam očisti srca od svake vrste licemjerstva ukoliko ga ima u našim srcima. Njegov uzvišenog molimo da budemo od onih koji će voljeti, a ne mrziti. Da ne budemo od onih koji zavide, već oni koji se raduju blagodatima kod svoje braće, tražeći za njih bereket u njihovim životima i mecima i u svemu onome što su uspjeli. Njegov uzvišenog molim da budemo od onih koji će čvrsto držati istinu u svoje ruke i da budemo od onih koji će promovirati istinu onako kao što je to činio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi ta'ala ejma'in. Njegov uzvišenog molim da nam oprosti grijehe, da nas povrati onog momenta kada nam u potpunosti oprosti grijehe i da budemo proživljeni u skupine ili u skupinu ljudi najboljih stvorenja koji su bili istinski promoteri riječi gospodara svih svjetova. To su poslanici salavatullahi alejhim ejma'in, šehidi dobri i odabrani njegovi robovi. Naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu wa kulu qawli hadha استغفر الله لي ولكم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته